Nakon dvogodišnje pauze ponovo se održava Savska regata čiji je pokrovitelj i organizator Gradska uprava grada Bijeljina, a nosilac organizacije Turistička organizacija Bijeljine. Prema riječima sekretara turističke organizacije, mnogo subjekata će učestvovati u ovoj organizaciji, te da je ista mnogo kompleksna. U pogledu bezbjednosti prisutno je učešće prije svega civilne zaštite, zatim dva ronilačka kluba Doma zdravlja Bijeljina, kao i predvodnik regate, državna granična služba i mnogi drugi, dodao je Sofrenić. Tako da organizacija je zaista kompleksna i evo mi smo upravo u najvećem jeku da organizujemo ove godine regatu. Regata je 1. augusta, rekao sam, ali već 31. jula u popodnevnim satima i večernjim bit će urađen kamp. Start je naravno na, kao i do sada, lokacija Crnjelovo, skijalski prelaz, Subotište, Sprudovi. Znači, ove godine sa Sprudova, nekad možemo sa Sprudova, nekad ne, zavisno od vodostaja. Ove godine idemo sa Sprudova. Ja bih zamolio sve one koji su zainteresovani za učešće na regati da svoja plovila, ako mogu, dovezu već 31. popodne ili naveče, da bi smanjili gužvu u jutarnjim satima, jer tu nam se stvori ovako jedan čep da vozila sa čamcima, sa prikolicama, vrlo teško mogu da dođu do startne pozicije, da ne bi stvarali tu gužu, svi koji mogu, zamolio bih da dođu u večernjim satima. Kada je u pitanju dalji rad turističke organizacije grada Bijeljina u toku ovog ljeta, u planu su dva projekta. Jedan od njih je svakako selfie znak grada. Lokacijski uslovi su odobreni i projekat je u završnoj fazi. Pored toga, od strane gradske uprave turistička organizacija je dobila prostoriju u samom centru grada, a nakon adaptacije planirano je da ova prostorija bude korištena kao infopult.